našim voćnjacima završena je ovogodišnja proizvodna godina, a ubran rod smešten u skladište prostora ili plasiran na tržište. U ovom zimskom periodu voćari treba da obiđu svoje zasade i obave neophodno plavo prskanje, kaže Zorica Lilić, diplomirani inženjer zaštite bilja. Zbog visokih dnevnih temperatura i velike količine padanja za doba godine, infekcioni materijal je znatnom većem broju. Što se tiče zaštite breskve, znači za suzbijanje prouzrokovača kovrđavosti lista breske tefrine, treba odraditi u naredna 2-3 dana čim kiša prestane plavo prskanje sa bakarnim preparatima, to smo već navodili, znači sa što više količine bakra, 500 do 400 grama aktivne materije po kilogramu, preparat Nordox, Funguran, Cupra Blau, bakarni oksihlorid, šta god da urade proizvođači, znači odlično je i pravo je vreme, ko nije uradio, a i ko je uradio, znači ovo je drugi tretman, obavezno da se urade da smanjimo infekcioni potencijal za proleće. A to je već februar mjesec. Naša sagovornica uz ovo ističe da u svakoj situaciji voćari treba da se obrate i stručnjacima i vide koji od preparata mogu da primene u svom voćnjaku.